Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 1. septembar 2023. Astrolog Jovana Milekić. Mjesec je pun u znaku Riba, u opoziciji je s retrogradnim Merkurom iz Djevice ove noći i u konjunkciji sa Neptunom. Mjesečeva opozicija sa retrogradnim Merkurom donosi sukob emocija i racija, potrebu da se neke situacije ponovo prožive, osjećaj da smo neki film već gledali, puštamo ga da se odvije tu, pred našim očima, kako bismo utvrdili gradivo. Ovo su momenti u kojima doživljavamo jak deja vu. Potreba nam je kako bismo određene situacije rasvijetlili i kako nam se iste nikada više ne bi dogodile. Mjesec u opoziciji s retrogradnim Merkurom može reaktivirati porodične probleme i rasprave koje se dešavaju po ko zna koji put. Ni ovog puta nećemo čuti ništa novo, pa je najpametnije da poučeni pređašnjim lošim iskustvom samo promijenimo temu ili napustimo prostoriju. Neka se raspravljaju sami sa sobom, mi više nismo ničije jastuče za igle. Ne. Sa punim mjesecom u Ribama u konjunkciji sa Neptunom i sekstilu sa Jupiterom iz Bika se pojačava kreativnost kod umjetnika i drugih stvaraoca. Povoljan je moment za neki poslovni dogovor koji ranije nije mogao biti realizovan. Ovog puta je nebo na našoj strani, sve šanse za uspjeh su tu. Inovativni smo kao nikada prije, poslušajmo glas koji nas iz dubine duše nepogriješivo vodi. Mjesec u konjunkciji sa Neptunom donosi veoma životopisne snove, pa mnogi mogu dobiti značajne informacije upravo putem istih. Osjećamo svoj put po svim pitanjima. Nečije misli idu u korak sa našim, zašto ćemo tokom dana i dobiti potvrdu. Mjesec u Ribama u opoziciji s retrogradnim Merkurom iz Djevice donosi probleme vezane za saobraćaj, greške uslijed korištenja psihoaktivnih supstanci i alkohola. Noćas i tokom dana pred nama je oprez prijeko potreban. Sasvim je sve jedno da li smo vozači ili pješaci. Pojačana potreba za cigaretama je ove noći još jedna od karakteristika mjesečeve konjunkcije sa Neptunom. U ljubavi smo opijeni nečijom pojavom, nečijim govorom, nečijim ponovnim prisustvom u našem svijetu. Dočekat će se mnogi, osjetit će duša dušu, a riječima tu i nije mjesto. Prepoznajemo se po mnogim drugim parametrima i poznajemo i prije nego što je svijest to potvrdila. Retro Venera u Lavu se sprema da promijeni smjer i 3.9. krene direktno. Dani pred nama su dani odmjeravanja snage i posljednjih preispitivanja. Odlučujemo sve ili ne, nema sredine. Sretno, astrolog Jovana Milekić. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.